Na Paliluli više nema kabastog otpada. Sve što je višak, Palilulci su doneli do mesne kancelarije Palilula. Radnici Medijane natovarili su stare krevete, dvosede i ostalu serudiju na kamion i pravac reciklažni centar. Odziv građana je dosta, gde se iznosi habasti otpad, da se to počisti. Nadam se da ćemo u buduće više imati ovakvih akcija, sređivanje i odnošenje otpada komunalnog i habastog materijala. Akciju prikupljanja i odvoženja habastog otpada organizovala je gradska opština Palilula. Cilj rukovodstva gradske opštine Palilula je da gradsku opštinu Palilula očistimo, sredimo i da bude pristojna opština koja će biti pokretač po mnogim pitanjima uspeha u svome radu. Ovde se saradnja Medijane i Palilula ne završava, već su dogovorili zajedničke akcije za lepšu i čistiju gradsku opštinu. Nastavit ćemo dalju saradnju, pre svega u pogledu uključivanja spomen parka Bubanj i Starog groblja u redovan program izgradnje za narednu godinu. Dakle, to je nešto s čime se saglasilo i gradsko veće, a insistirala je gradska opština Palilula i rukovodstvo Medijane. Ovo je već šesta mesna kancelarija u Paliluli u kojoj je organizovana akcija sakupljanja kabastog otpada.